Tutorials Video Channel. Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako preimenovati mapu. Evo, klikam na desni klik na tu mapu odabran preimenuj ili na engleski rename. Imamo to kako hoćemo preimenovati. Ja ću sada Tutorials Video Channel. Stisnemo Enter i evo ga, vidite da se nova mapa preimenovala Tutorials Video Channel. Nadam se da vam se sviđa tutorial i vidimo se do sljedećeg puta. Pozdravljam vas, Tutorials Video Channel.